Pirotska atletičarka Danica Gogov osvojila je peto mesto u brzom hodanju na 20 km na Balkanskom prvenstvu u Aleksandropolisu u Grčkoj. Danica Gogov je tu stazu prešla za 1 sat 45 minuta i 23 sekunde i tako postavila svoj lični rekord. U utekmici punoj preokreta ženski rukometni klub Piroti u Kragovicu poražen od ekipe radničkog sa 29-27. Naš tim je 12 minuta pre kraja imao 25-22, ali u finišu utakmice domaćin ipak stigao do pobede. Jasmina Kolak iz Radničkog bila je najefikasnija sa 12 golova. Kod Pirota Girgana Grozdanova je postigla 7, a Ivana Ćirić 6 golova. U 23. kolu zone Jug Pirotski klubovi osvojili su po jedan bod. Tanas Korajić je u Pirotu igrao 2-2 sa ekipom Morave iz Hana. Golove za naš tim postigli su Matejić i Simonovi s penala. Jedinstvo je susret u Bosilegradu protiv Mladosti počelo sa 10 igrača. Zbog povrede Vasića susret završilo sa 9 igrača na terenu, ali ipak stiglo do boda. Rezultat 3-3. Dva gola za Nomalce postigo je Kovač, a jedan Mančić. U 17. kolu prve ligi istok omladinski rukometni klub Pirot igrao nerešeno 32-32 s ekipom Mrtnje iz Boljevca. Naši rukometaši vodili su u većem delu susreta, ali su na kraju zbog neiskustva i nedostatka snage morali da se zadovolje jednim bodom. Sa 11 golova najefikasniji u našem timu bio je Dimitrije Cvetković. Futbalerke Pirotskog jedinstva ostvarile su ovog vikenda dve ubedljive pobede. Senjorki su u subotu u Prokuplju savladale Krstaricu sa 7-0. Tri gola postigla je Milica Popović, a po jedan Milenkovićeva, Ivkovićeva, Trajkovićeva i Arizanovićeva. Juče u Razvojnoj ligi jedinstvo je savladalo Rosulju iz Vlasotinca sa 6-0. Head trick postigla je Milica Popović, a po jedan gol Anabela Ivković, Lara Ivanovića i Lea Pančev. Novi treći ligaš futsal klub Pirgos iz Pirota pobedio je u Soko Banji Ozren sa 7-4. Golove za naš tim postigli su Bojan Kostić 3, Miloš Kostić 2, Osmanović i Vasić. U narednom kolu Pirgos dočekuje Pirotu ekipu Gurgusovca iz Knjaževca. Pirotski bokser Saša Nikolić, omladinski šampion Srbije u superteškoj kategoriji, dobio poziv selektora reprezentacije Srbije Dragana Vasiljevića da nastupi za reprezentaciju Srbije na međunarodnom turniru koji sutra počinje u Zagrebu u Hrvatskoj. Na prvenstvu centralne Srbije u kickboksu u Kragujevcu, piroćanac Ognjen Antić osvojao srebrnu medalju u polufinalu je sa Vladora Denkovića iz Večana, a u finalu izgubio od Jovanovića iz Kosovske Mitrovice. Vatrpolo klub Pirot u subotu je bio domaćin turnira za decu rođenu 2004. godine i mlađe. Prvo mesto osvojila je ekipa Vidra iz Leskovca, drugo plivački vatrpolo klub Paraćin iz Paraćina, treće mesto pripalo je vatrpolistima Pirota, a četvrto ekipi Bete iz Kumanova iz Severne Makedonije.